Komisija za provjeru stanja i dokumenata koje su poljoprivrednici dostavili na konkurs za zakup zemljišta završila je posao na terenu. U Odjeljenju za privredu i poljoprivredu opštine Gradiška kažu da su proizvođači uglavnom iznosili tačne podatke o posjedovanju stočnog fonda i poljoprivredne mehanizacije. Sada je u toku priprema preliminarne rang liste za zakup zemljišta. Prve rezultate što se tiče podjele zemljišta poljoprivrednog zemljišta trebalo bi da budu za desetak dana. Nakon toga poljoprivredni proizvođači će imati rok od 8 dana da izdaju svoj prigovor, da ulože svoj prigovor da eventualno predlog, zatim se će se raditi, odnosno formirat će se konačna rang lista dodjele poljoprivrednog zemljišta po ovom oglasu. Nakon toga se konačna ta rang lista dostavlja Ministarstvu poljoprivrede, gdje će Ministarstvo poljoprivrede da da svoju saglasnost na tu konačnu rang listu, tako da bi ta konačna rang lista, očekujemo da bi bila gotova negdje do sredine maja mjeseca. Konačna rang lista za zakup zemljišta treba biti usvojena i na sjednici Skupštine opštine Gradiška, a nakon toga potpisivaće se ugovori sa poljoprivrednicima koji su ispunili uslove za dobijanje državnog zemljišta. Cilj opštinske uprave je da ovo zemljište dobiju što veći broj poljoprivrednih proizvođača, odnosno osnovni cilj je da dobiju zemljište stvarno oni poljoprivredni proizvođači koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom, i naš je cilj da dajemo zemljište dobije veći broj proizvođača, samim tim da zaposlimo veći broj naših građana i poljoprivrednih proizvođača sa područja opštine. Poljoprivrednicima će biti podijeljeno 2892 hektara državnog zemljišta u Gradišci, stočarima je na raspolaganju 1850 hektara, za povrtare je određeno 260 hektara, a za voćare 65 hektara. Poljoprivrednim proizvođačima koji se bave proizvodnjom ljekovitog bilja bit će podijeljeno 10 hektara. Poljoprivrednici, njih ukupno 49, koji su ranije imali zemljište pod zakupom i redovno izmirivali obaveze, dobit će 705 hektara. Stočari i povrtari zemljište će moći zakupiti na period od 12 godina, a voćari na 25 godina.